jednoj sanjam snažni glas koji mi se obraća i kaže govori glasno, govori glasno, govori glasno. I ja se okrećem, dobijam to kao komandu u vojsci ili zapovest. Ja to čujem i okrećem se ljudima i prenosim im poruku i kažem isto to. Govori glasno, govori glasno, govori glasno. Ali te reči, u njima je život i u njima je sila i nema ništa moje u tim rečima. Te reči su snažne i nose život. I sljedeća scena u snu je da vidim porodice gdje deca u porodicama, deca 8, 10, 12 godina, deca u porodicama svedoče svojim roditeljima o Isusu Hristu i o njegovom dolasku i kažu Isus Hrist je živi Bog, Isus Hrist se vraća, Isus Hrist stiže. I vidim onako, vidjela sam lik jedne majke koja je bila šokirana ono što je dete govori, tako da ne znam, govori glasno.